Ovaj, rezultat možda je mogao da, da bude i u našu korist, tako i, i u njihovu. E, dosta smo i mi šansi promašili, bar ja sam promašio dve stopostotne, ali mislim da će se to vratiti u prvenstvu. Hteo bih da pohvalim Moje saigraće na, na maksimalnom zalaganju, jer prolazimo kroz jedan težak period priprema. Mnogo smo teški, što se kaže, teške su na noge, umorni smo, ali ipak smo pokazali da ovaj tim zaslužuje da, da, da bude tamo gdje mu je mesto, a to je znati sami da, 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 da se odbrani šampionska titula i ako Bog da, da se uzme i, i dupla krona. Da, kao što sam rekao, svi smo umorni, tako i ja. Ba, baš zbog tog umora nisam u završnici odigrao kako treba i, i, i završio golom, ali mislim da će to kroz, kroz završnicu priprema doći sve na svoje. Opet kažem, treniramo jako, treniramo dobro, mislim da će nam se to sve vratiti u prvenstvo.